Iako se pandemija koronavirusa reflektovala na gotovo sve segmente naših života, nije uspjela da ukroti želju i ambiciju organizatora brojnih manifestacija na otvorenom da okupe vredne domaćine, makar i u manjem broju, i da posetiocima prezentuju gastronomske specijalitete koji su proizvedeni ove godine. U prestonici kobasice Šidu, majstori upravljanju tog mesnog delikatesa okupili su se po 24. put da bi se takmičili u dvema veštinama – brzoj obradi mesa i pravljanju kobasica. Od ove godine nešto novo. Razdelili smo manifestaciju, što je bilo dva dana. Sad smo na dva perioda razdelili, znači to je jesenji i zimski period. U jesen, u novembru mesecu ćemo početi i kao prve godine organizovati Srem Klop Kop Fest. To je dve vrste takmičenja. Brza obrada mesa i pravljanje kobasice, kao što se i normalno radi. I u februaru će biti tradicionalna sremska kobasicijada, znači to je takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici. Udruženje Sremska svinjokolja i kobasicijada, koje trenutno broji 18 aktivnih proizvođača sremskog kulena, kvalitetom svog proizvoda uspelo je da Šid, koji je poznat po velikom slikaru Savi Šumanoviću, postane čuven i po sremskim kobasicama i manifestaciji Kobasici u čast. Stanislav Đirčan je najzaslužniji što već 24. godinu zaredom na daleko poznata dvodnevna privredno-turistička manifestacija u Šid privuče veliki broj ljubitelja tradicije i običaja vezanih za sremski svinjokolj. Formirani smo za takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici, a onda se posle 5-6 godina dodalo to da se brza obrada mesa. To je i omasovilo manifestaciju i mislim da se po tome i pročula u celom delu Evrope. Kad smo se počeli družiti sa sličnim manifestacijama u Evropi, salamijade i tako te stvari, onda smo pre dve godine osnovali zajednički s njima, s državama Evropske unije, ESIC, to je Evropski savez salamara i kobasičara. Sad momentalno je predsjedavajući Sveti Petar i Šume, oni imaju manifestaciju s klobasom u EU, tako da doće na red i Srbija da bude predsjedavajuća, pa ćemo vidjeti šta ćemo od toga svega napraviti i uraditi uz pomoć Evropske unije. U njegovoj porodici već decenijama proizvodili su se i suhomesnati proizvodi i kvalitetna vina, jer kako uz osmeh dodaje, te dve stvari nikada ne treba razdvajati. Kad je reč o proizvodnji suvih kobasica, u tome je pravi profesionalac, te smo ga pitali da nam otkrije tajni recept za čuvenu sremsku kobasicu. 70% mesa, 30% masnoće u sremskoj kobasici mora biti. Što se tiče ljutine, to sve zavisi od skovila koliko je paprika jaka, ali možemo reći da ide 0,4% ljute paprike, 1,2% slatke paprike, malo bibera, to je ukusu, malo belog luka i to je sremska kobasica. Komentarišući trenutno stanje u svinjarstvu koje je prema oceni mnogih alarmantno, Stanislav Đerčan je istakao da su prema njegovom mišljenju proizvođači finalnih proizvoda u prednosti. Onaj ko je zaokružio sve ko proizvodi hranu pa ima svoje svinje, on će ih preraditi u kobasice pa će doći do finalnog proizvoda. A oni što moraju da hrane svinje pa da nemaju finalni proizvod kobasicu slaninu, oni moraju dati, tu im je onda ispala da je ta cena jako mala, momentalno ne znam, sad je 180 dinara, tako da oni se ne mogu uklopiti u ishranu te svinje. Znači, sa financijskim. Ključ je prerada? Ključ je prerada, zaokružiti sve, a da se to uraditi, neki prostor se nađe gdje se to može izgraditi sa nekim, što kaže, savremenim, ne savremenim, nego kažem što zakon propisuje da to bude inox materijal, ne mogu biti drveni sto, moramo nešto malo voditi oko keramike i šta ja znam, tako da može to svako poljoprivredno gazdinstvo da uradi i mislim da je i bolje da to urade tako da uključi se jedno poljoprivredno gazdinstvo, celu svoju familiju u to i decu i to i tu ima nekog uspjeha. Efekti održavanja manifestacija Sremska svinjokolja i kobasicijada i Srems Klop Kop Festa ogledaju se pre svega u činjenici da su animirali i motivisali mnoge mlađe meštane da se oprobaju u mesarskom zanatu, po kojem je Šid nekada bio nadaleko poznat, ali i u popularizaciji svinjokoljskih delicija. Mislim da smo uspjeli.
uspeli smo, dobili smo kvalitetniju sremsku kobasicu i dobili smo bar u opštini Šid jedno 20 proizvođača poljoprivrednih gazdinstva koji sami proizvode svoje suhomesnate proizvode i plasiraju ne samo u Šidu, nego u Novom Sadu, Beogradu i okolnim mestima. Dosadašnji rekord u brzoj obradi mesa na sremskoj manifestaciji bio je 3 minuta i 15 sekundi. A kako nam je na kraju posete najavio idejni tvorac manifestacije, Šiđani ozbiljno razmišljaju o tome da tu veštinu tamošnjih domaćina iskoriste kao svoj adut i prijave se za Guinnessovu knjigu rekorda, kako bi oborili postojeći rekord i postali planetarno poznati. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.